U okviru prve faze rekonstrukcije centra u Novim Banovcima kompletno je uređen parking prostor, izgrađena pešačka i biciklistička staza, uređene zelene površine, izmeštena stara i postavljena nova autobuska stajališta, zamenjene azbestne cevi, telefonski kablovi i javna rasveta. Tokom sledeće godine pristupit će se drugoj fazi radova na rekonstrukciji centra u ovom staropazovačkom naselju. To je kompletno uređenje trga. U planu je da se napravi jedan trg oko Doma kulture i oko hrama u Novim Banovcima, crkve. Seoske, tako da taj deo se uređuje, sufinansiranje 50-50% Ministarstva privrede. U resornom ministarstvu ističu da opština Stara Pazova predstavlja pogodno tlo za investitore, što značajno doprinosi većoj mogućnosti za zaposlenjem, a samim tim i boljem životnom standardu običnih građana. Pazovi imamo svega 2100 nezaposlenih, što predstavlja nekih možda ispod 5% aktivnog stanovništva koje je spremno da radi. Morat ćemo da se na različite načine snalazimo. Oni već iz drugih gradova i mesta dovoze radnu snagu, imaju izuzetno dobar geografski položaj, očigledno da imaju i vrlo sposobno rukovodstvo koje je uspelo da svojim merama koje oni na lokalu mogu da donose, prouzrokovalo to da investitori žele i hoće da dođu u Staru Pazovu. Opština Stara Pazova je za drugu fazu radova izdvojila preko 30 miliona dinara, dok Ministarstvo privrede u okviru programa podrške unapređenja lokalne i regionalne infrastrukture Gradimo zajedno sufinansira radove sa preko 20 miliona dinara.